Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova, koje je osnovano pre više od 25 godina, a broji preko 3600 članova, organizovalo je dodelu novogodišnjih poklona za 220 dece sa teritorije opštine koje je obezbedila lokalna samouprava. Djeca su od unuča, faktički od porodica poginulih, heroja naših, ratnih vojnih invalida i borac. Jedan, kako da kažem, od svih borbi kroz celu godinu, jedan mi je od najveselijih dana.